Savez za bolju budućnost Bosne i Hercegovine danas u Sarajevu je održao proširenu sjednicu glavnog odbora na kojoj su bile dvije tačke dnevnog reda. Jedna je aktuelna društvena i politička situacija u Bosni i Hercegovini i zadaće koje nam predstoje u opštim izborima koji su u oktobru 2014. godine. Dozvolite mi da u tom smislu prezentiram zaključke glavnog odbora vezano za aktuelnu društvenu i političku situaciju. Posle sveobuhvatne rasprave na temelju uzlaganja predsjednika Saveza gospodina Radučića, glavni odbor je sistematizovao zaključke i utvrdio sljedeći stav. Savez za bolju budućnost Bosne i Hercegovine smatra da pobuna građana pripada samo njima, ali istovremeno i demokratsku volju građana iskazanu kroz proteste na socijalnoj, ekonomskoj, antikorupcijskoj osnovi doživljava kao potvrdu ispravnosti i poznatih programskih ciljeva iz 2010. godine i 2012. godine, koji su predočeni kroz slogane, da vas podsjetim, pobjedimo beznađe, razvoj i pravda i dosta je bilo 17 godina loše vlasti, poništenja prljave privatizacije, te neminovnosti antikorupcijonog tsunamija, ukidanje bijelog hljeba, drastično smanjenje plata, privilegija i drugih vidova javne potrošnje, jačanje privatnog i privrednog sektora i smanjenja nezaposlenosti. Glavni odbor također podržava odlučnost ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine da odbaci zahtjeve za formiranje nelegalnog kriznog štaba, odnosno zahtjeve stranke demokratske akcije i stranke SDP-a Bosne i Hercegovine da se ponaša kao Janukovic Ukrajine. SBB podržava stav da su opravdani od građana treba rješavati uvažavanjem njihovih zahtjeva, a ne upotrebom sile. Glavni odbor pozdravlja podršku koju su demonstrantima svojim dolaskom među njih pružili najviši međunarodni zvaničnici, uključujući zamjenika pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država gospodina Hoyta i evropskog komesara za proširenje Stefana Filea i druge. Glavni odbor SBB-a Bosne i Hercegovine sa zadovoljstvom ističe svakodnevni porast u upisu broja novih članova koji dodatno jačaju našu opredeljenost da istrajemo u predvodbi navedenih inicijativa. Pozivamo međunarodnu zajednicu da u oktobru 2014. godine onemogući ponavljanje izbornih krađa kroz postavljanje većeg broja stranih posmatrača na svim izbornim mjestima i istiranjem na providnim glasačkim kutijama te uvođenjem principa perforiranih glasačkih listića. Oni koji su na vlasti od zadnjih 23-24 godine, odnosno stranka demokratske akcije i SDP, nemaju moralno pravo da sad populistički traži uvođenje poglavlja 23 i 24 evropskog puta Bosne i Hercegovine, jer su do sada djelovali na način da se taj put zaustavi. I to su stavovi glavnog odbora. Izvolite ako imate pitanje. Nemam. Hvala.